Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون ثم أما بعد. Nakon što je uzvišeni Allah azza wa jalla zabranio vjernicima da oponašaju Benu Israil u riječima Ra'ina, spominje nam svevišnji stvoritelj azza wa jalla prirodu onih koji ne vjeruju. Pa kaže tabaraka wa ta'ala ma yawaddu alladhina kafaru min ahli alkitabi wa lan mushrikina an yunzala alaykum min khayrin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadl al'azim. Ne vole oni koji ne vjeruju ni sledbenici knjige ani mnogobožci da vam se od gospodara vašeg bilo kakvo dobro objavi. A Allah milost svoju daruje onome kome hoće. Allah je neizmjerno dobar. Ne vole oni koji ne vjeruju da vam se objavi bilo šta od gospodara vašeg. Allah svoju milost daruje kome hoće. Znači, ko prihvati ono čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve selleme i bude slijedio taj put, njemu je ukazana milost. A onaj ko odbije, on nema te milosti. Nije, znači, nije od onih kojima se uzvišeni Allah smilovao i nije slijedio, znači, hak i istinu. Kaže Mujahid, kako bileži Ibn Abi Hatim al-Razi od njega, da je ovdje milost Kur'an i selam. Jer ljudi nam zavide i na Kur'anu i na selamu i zavide nam na riječi amin. To ih pojede. Pa je Mujahid tako protefsirio ovaj ajet, odnosno rahmet koji je spomenut u ovom ajetu. Dobro, šta je navelo i sledbenike knjige i mnogobožce da ne vole da se muslimanima objavi kakvo dobro? Šta je razlog osnovni koji je naveo da preziru da dobijemo mi kakvo dobro? Razlog je jedan osnovni. I svi drugi razlozi se vežu za njega, a to je zavist. To je zavist. Osnovni, znači, razlog koji ih je naveo da preziru vjernike i mrze da im bude kako dobro objavljeno, jeste zavist prema njima. I ovdje je uzvišeni Allah azzurđel napravio razliku između ehlul kitaba i između ehlul kitaba i mušrika. Iako su oni jedni i drugi u skupini nevjernika, međutim, među njima postoji razlika. Dok su dobili objavu od uzvišenog Allaha, taman je iskrivili i preprali je, oni se pozivaju na osnovu nebeske religije. Iako su je izmijenili, i to više nije ono što je uzvišen Allah objavio, međutim, između njih i mušrika je velika razlika. I zato mi imamo po pitanju, znači, ehlul kitaba, određene propise koji se razlikuju, je li tako, od mušrika. Pa ih je navela zavist, a nisu imali potrebe za tim. Mogli su učestvovati sa muslimanima u istom ovom hajru. I da imaju dvije nagrade. Imaju nagradu što vjeruju svoga poslanika i poslanika koji je došao nama, svima. Međutim, ovaj čovjek ne želi dobro i onda zavidi drugom koji ima nekakvo dobro. A može to sebi isto priuštiti jednom riječu da uđe u islam i da nakon toga ustaje na pravom putu. Pa su zavidjeli, a zavist je jedna od najtežih bolesti. Bolest za koju gotovo da nema lijeka. I samo od Allaha tražite uzvišenog da čovjeka ne iskušam do bolešću. I zato kad vidiš da te čovjek prezire, mrzite, priča o tebi. Znači, ti si mu tema. Obsesija, glavna u njegovom životu. Šta god da se desi, ti si, znači, krivac. Ti si dežurni krivac. Moraš ispitati zbog čega to radi.
da dođeš do razloga pravog zašto on to čini. Pa ako ti se ispostavi da je razlog zavist, okreni se i ostavi ga. Za takvog nema lijeka. Osim da mu se uzvišeni Allah smiluje. Takav, jer on neće prestati time, ti si uspješan biznismen. On neće prestati dok ti ne budeš sjediti ispred džamije i prosio. Kad budeš prosio, kaže, tako, to je lijepo, to mi se dopada. To mi se dopada da više nemaš ti ni svoje vozila, ni svoje firme, ni svoje radnike, nego da sjediš i da prosiš da ti neko da marku. Tad će prestati. Pa ti nemaš lijeka za njega, okreni se i pusti ga, neka ga jede njegova, neka ga pojede njegova, jeli, njegova zavist. A imam Al-Ghazali, rahimahullahu ta'ala, spomnio u svom dijelu Al-Ihya od Muavije, da je rekao, očekivati je za svaku bolest da ima lijek, osim za zavist. Zato je teško naći lijek. Nasavjetuje čovjeka, nemoj živio, nemoj. On kad izije sluk se okrenuo isti. On je isti. I zavist je prvi grijeh koji je učinjen na nebesima. I prvi grijeh koji je učinjen na zemlji. Bila je razlog, da. Zavidio je, Iblis je zavidio Ademu. Kabil je zavidio Habilu. Sodo imenima koja su došla Benu Israila. Jedan sin Ademu zavidio drugom, pa ga je ubio na kraju zbog toga. I zavist i oholost su dvije osobine kao ovaj povezane, ne odvajaju se kao ni blizanci. Jako bliske osobine. I zato kod grijeha na nebesima i na zemlji, kod ovoga grijeha imate, tu je povezano i zavist, šta? I oholost, povezano zajednički. To se ne odvaja. Jeste. Pa je ovdje uzvišeni Allah zbog pisao njihovu prirodu. Potom kaže svevišnji stvoritelj Tabaraka ta'ala, ma nensah min ajetin eu nunsiha ne'ti bi hajdin minha eu misliha, elem ta'alem enna Allahe ala kulli shay'in kadir. Kaže, i mi nijedan propis ne dokinemo, niti ga u zaborav potisnemo, a da bolji od njega ili sličan njemu ne donesemo. Zar ti ne znaš da Allah sve može? Da ti ne znaš da Allah sve može. Ovaj ajet je jedan veliki ajet po pitanju propisa i pitanja koja se tiču usul fikha kad je riječ o dokidanju. Dokinutim i dokidajućim dokazima. Ovo je osnova jedna i temelj u tom pogledu. Da postoji nešto u din islamu što zove dokidanje. Pa će ovaj ajet nama danas uzeti najvjerojatnije cijelo naše predavanje. Iako je kratak prilično, međutim zbog propisa dokidanja zaustavit ćemo se, nećemo ulaziti u detalje, ali ćemo gledati da onako osnovne nekakve, bar naslove, po tačkama spomenemo kada je u pitanju dokidanje u islamu, dokidanje propisa. I zato pitanje zahtjeva malo više pažnje. Malo više pažnje zahtjeva. Jer je malo je naporno, znači više je naučne prirode, pa zahtjeva da čovjek se uključi, znači da se ne isključi nijednog momenta. Ovaj ajet je objavljen nakon što je poslanik sa osreme okrenuo se prema Kabi kao kible. Prije toga muslimani od dolaska u Medinu se okretali 16 ili 17 mjeseci prema Bejtul Maktisu, kako je došlo kod muslima u Sahihu. Potom je naređeno da se okrenu, nakon što je poslanik sa osreme žudio i želio za tim, naređeno je da se okrenu gdje? Prema Kabi. Dobro, je li bolja Kaaba ili bolje Bejtul Maktis? Kaaba, definitivno. Kako to da su onda muslimani jedno vrijeme klanjali prema Bejtul Maktisu, potom prema Kaabi, a Kaaba bolja? Zar nije bilo preče odmah da se klanja prema onome što je bolje, što će biti kibla muslimana nakon toga, da to bude fiksno, da to bude stalno? Kroz dokidanje propisa, a islamski učenjaci kažu Allah odgaja ljude. Odgaja ih. Vi volite Kaabu. Vi volite Kaabu, to nije sporno. Ali hoćemo da volite Kaabu šerijatskom ljubavlju, a ne emotivnom. Mi poslanika volimo sa svojom šerijatskom ljubavlju, a ne emotivnom ljubavlju. Šerijatskom ljubavlju. Tako.
Pa ovdje kada su muslimani bili, dok su bili okrenuti prema Bejtul Maktisu, Bejtul Maktis je bio bolji. Dok su bili okrenuti prema Bejtul Maktisu, tada je to bila kibla muslimana i to je bilo bolje. Ta strana je bila bolja od čega? Od njoj suprotnoj. Od njoj suprotnoj strane. Međutim, kada je naređeno da se okrenu prema, onda je šta? Onda je kjapa bolja postala. Jer je to tad kibla muslimana. Pa uzvišen je Allah hoće da kaže, jeste muslimani, vi se vežete za, ali ja ću vas odgojiti. Ashabe. Klanjajte prvo prema Bejtul Maktisu, pa da Bejtul Maktis bude u vašim srcima velik. Da to gledate šerijatskom, a ne emotivnom ljubavlju, zato što ste vi većina vas odakle, ili dobar dio vas iz Mekke. A i oni koji su iz Medine vezivali se za Meku. Pa nakon toga ćete okrenuti se gdje prema Kjabi. Pa tako da ostane i Bejtul Maktis i Kjaba da ostane, šta? U srcima muslimana. A Medina, svakako ste u Medini, to nije van vašeg srca. I Medinu definitivno svi volite. Jel u redu? Pa kada se okrenuli, kazali su Jevreji, kažu, vidi ovo, Muhammed, on naredi ashabima jedno, pa im naredi, vidite sad ovo, odjedan put, kaže, klanjali su prema Bejtul Maktisu i njima je to bilo drago. Kada se okrenuo prema Kaabi, kažu, e, ovo je sad stvarno previše. I ovo je dokaz, kažu, da je Kur'an od Muhammeda. Da ovo nije od Allaha, nego Muhammed to naredi im ovako, pa im naredi ovako, kako mu se protije, kako on to vidi, on tako kaže i oni ga samo slijede u tome. Pa je uzvišeni Allah, azza wa jalla, objavio ajet ma nensah min ajetin i objavio je o idha beddelna ajetem mekane ajet. I kada namjesto jednog ajeta dođemo drugim ajetom. Pa je pojasnio da to nema s otim poslanik, ali ništa nego samo da prenese. Samo da dostavi, ništa drugo ne može on od sebe, znači, jeli, govoriti. Poznavanje ovoga poglavlja, dokinuti dokidajućih ajeta, je jako bitno. Jako bitno. Zabilježio imam Ebu Bekr el-Behteri da je Alija jedne prilike ušao u jednu džamiju. I vidio je čovjeka koji podstiče ljude, odnosno plaši ih, bolje kazati, priča im o džehennemu, pa je rekao Alija, kaže, ko je ovo? Kažu, naš jedan vajz priča ljudima, plaši ih, je li tako? Odgaja ljude. Kaže, nije on, kaže, nikakav vajz, nije on nikakav. Kaže, on je čovjek koji samog sebe reklamira. On kaže ljudima, gledajte u mene, ja sam sin tog i tog. Da. Reklamira samog sebe tu. Kaže, pozovite ga vam. Alija dok je čuo, dok je progovorio, Alija dok je čuo šta priča, zna koliko je sati, je li tako? I dovoljno ti je da slušaš vaj za 5 minuta i da znaš je li pripremio predavanje, da li priča, da li njegova predavanje je zasnovano na znanju, na ilmu, na nauci ili je zasnovano na ala bereke. Ide dok ide. Ali ja doga je čuo, kaže, pozovite ga, kaže vam. Kaže, znaš li, kaže, dokinuto i dok ide će, ajde. Ne znam, čuo za to. Kaže, napolje, kaže, džamije. Ovdje nećeš pričati ljudi. Neće. Pa ga je odstranio van džamije, nije mu dao da. U jednoj spredaj kaže, uništen si, kaže, i druge uništavaš. Nije dovoljno što si sam uništen, pa kaže, pa i druge uništavaš. I slično ovome navodi se od Ibn Abasa, isto spominje imam Esuyuti u svome djelu, Ritkan, Filum ili Koran, i to spominje isto drugi. Dok je imam Ibn Đerira Taberi zabilježio od Ibn Abasa da je rekao po pitanju ajeta, omen ju'tel hikmete fekad utije hajden kesira, a kome Allah da mudrost, da mu je veliko dobro, kaže, to su dokinuti dokidajući ajeti, to je poznavanje halala i harama i to je poznavanje jasni i nejasni ajeta. Pa je tako protefsirio, znači, ajet u suri El Bekare. Dokidanje može biti na dva načina. Može biti prvo dokidanje, da se dokine jedan ajet i da namjesto njega dođe drugi, a može biti da se dokine i da namjesto njega ne dolazi drugi ajet. Ne dolazi drugi, znači šerijatski tekst. A zabilježio ima Mahmed ibn Hibban od Ubeja ibn Kaaba, radijallahu ta'ala anhu, da je rekao, kaže, mi smo čitali suretu, ili kaže, sura El Ahzab je bila poput, u duljini poput sura El Bekare. Sura El Ahzab ima 73 ajeta. Bekare koliko ima? 186. Znači, to je 3,5 puta je ta, skoro 4 puta je ta sura veća sura Al-Bekara, sura Al-Imran, po broju ajeta. Kaže, čitali smo suru, ona je bila tolika.
Pa je ta sura, znači, dokinuta i skraćena na koliko? Na 73 ajeta. Naravno, ovaj hadis, on je predmet debate među učenjacima. A za njegov lanac prenosilaca rekao je imam Ibn Hazm da je vjerodostojan. I rekao je to imam Zurkani da je vjerodostojan. Ibn Kesir u svome tefsiru kaže da je dobar. Da je ovaj lanac prenosilaca dobar. Da je jak. I ima drugi učenjaka koji su prihvatili znači ovaj hadis. Ibn Kesir, nakon što je spomenuo ovaj hadis i ocjenio ga dobrim, kaže u ovome hadisu je dokaz da ima ajeta koji su bili objavljeni, potom su dokinuti, dokinuti njihov tilavet i propis, nema ništa više od toga i ne znamo o njima ništa. Međutim, ovaj hadis, on ima više puteva različiti i svakom od tih puteva bi se moglo nešto iskopkati. Jer u jednom ima Abdullah ibn Lehija, u drugom ima Jezid ibn Zijad, u trećem ima Asim ibn Behdele, a to je Asim ibn Džud, ovaj poznati Karija. Tako. I on je ponajbolji od njih, iako svakom od njih se moglo naći mana po pitanju pamćenja. Pa su neki učenjaci vidjeli da je to skupina jedna hadisa koji se mogu pojačati, pa da na osnovu toga kažu da je šta? Da je sura Al-Ahzab nekad bila veća i dulja nego što je danas. U svakom slučaju doćemo do ovoga pitanja, doćemo da ćemo ispravnije argumente od ovih, od ovoga hadisa. Ja sam ovdje samo ovo spomenuo, zato što je autor spomenuo ovaj hadis, kaže da je tako u Bej ibn Ka'b rekao, pa smo htjeli samo da pojasnimo znači, ispravnost ovaj tog hadisa i znači šta su islamski učenjaci kazali u vezi s tim. I na ovu činjenicu ukazuje rivajet koga bliži Ebu Bekr el-Enbari, u kome kaže Muhammed ibn Šihabe Zuhri, kaže, čuo sam Ebu Umamu ibn Sehla ibn Huneifa, da je rekao, ustao je jedan čovjek od ashaba jedno večer da uči suru Al-Ahzab, pa je počeo, pa ne zna. Pa je ustao drugi, pa je počeo da uči, pa ne ide. Treći, ili je proučio jedan dio, ali je ostao jedan dobar dio koji ne zna. Pa su došli poslaniku, slavu svemu ujutru, pa kaže, Allaho poslaniče, tako i tako. Kaže, to je juče dokinuto. To je juče dokinuto, pa zato se to zaboravilo. Međutim, ovaj rivajet je zabilježio imam Tabarani u svome srednjem mođemu. U njegovom lancu ima Sulejman ibn Arkam, a njegovi hadisu ništavni bili. Nisu, znači, ne mogu se prihvatiti nikako. I spominje dvojicu, ne spominje trojicu. Tako da ovaj rivajet, znači, upitan kad bi htjeli sa njim da potpomognemo rivajet koga? Ubeja ibn Ka'ba. Pored toga što je Ebu Umame, ibn Sehl, ibn Huneif, on je po ispravnom mišljenju tabin. On je vidio poslanika, a nije od njega ništa čuo. On je tabin rivajetom, shodno rivajetu. Shodno viđenju je ashab, ali shodno rivajetu je tabin, jer ništa nije čuo od poslanika, sallallahu alaihi wasallame. Pa je lanac prenosilaca u tom slučaju prekinut. Ne znamo kako je to došlo do njega i kako je to znači čuo, jer tako kaže imam el-Buhari, tako kaže imam Hadžar Askalani i drugi, da on nije čuo ništa od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Imamo jednu skupinu iz muslimanskih redova, iz sekti muslimana, koji kažu da nema dokidanja. Nema dokidanja dokaza. Da to ne postoji. Znači, dokidanje, kažu, to nije prihvatljivo. I to je kazala jedna skupina Jevreja. I oni kažu da nema dokidanja. Međutim, oni u Tevratu spominju da Nuh a.s. kada je izišao iz lađe, da mu uzvišeni Allah rekao, dozvoljeno ti je sve od životinja da jedeš. Pa je nakon toga Musa zabranio dosta toga. Eto dokidanja. Adem a.s. bilo je dozvoljeno da se brati i sestre međusobno uzimaju. Ne iz iste trudnoće, nego, jel tako, što mi kažemo unakrsno, jel? Ovaj. Pa je to zabranjeno Musa. Eto dokidanja. Pa kažu, Ibrahimu je bilo naređeno da zakolje sina, pa je potom rečeno, nemoj ga zaklati. Eto dokidanje. Pa što se znači putevi, bilo je rečeno, Musa rekao, pobijte sve one koji su obožavali tele, potom rekao, nemojte ih pobiti. Što su to dokidanje? Propisi koji se ne mogu pomiriti, znači nikako, potpuno suprotni, dolazi
dolazi do čega? Do kidanja. Pa je znači ta tvrdnja definitivno neispravna. I onda razum podržava dokidanje propisa u islamu. Zato što su propisi objavljeni radi koristi ljudi. A koristi ljudi u svim podnebljima i u svim vremenima nisu isti. Oni se razlikuju. Pa shodno tome, uzvišeni Allah propiše ono što je najkorisnije, znači za, jel tako, za ljude. Dobro. Imate lekara. Ima dva bolesnika, boluju istu bolest. I propiše im različite lekove. Može li tako? Može. Ovaj ne može podnijeti to. Ovaj jedan ne može podnijeti taj lijek. Taj lijek ne može samo štetiti. Pa ako je to tako po pitanju ljudi, šta je onda po pitanju propisa uzvišenog Allaha koji je objavio tako radi koristi jeli, čovječanstva. I sve što je uzvišen Allah objavio, u tome je puka korist za čovjeka. Nema štete, a puka korist. Potom je dokinuo sve te šerijate univerzalnim šerijatom koji vrijedi za cijelo čovječanstvo do sudnjega dana. I od odlika, od najvećih odlika islama jeste što je univerzalan i vrijedi. Prijašnji šerijat vrijedili za to podneblje, za određene ljude, određeni narod kome je poslanik poslan, samo. A naš je šerijat, znači, obuhvatio sve ko želi, u njega se može ugraditi i budista, i ateista, i sekularista, kršćanin, židov, i ovaj, i svako može se ugraditi u taj šerijat. I da bude ravnopravan, znači, sa njegovim sljedbenicima. Kada govorimo o dokidanju, kažemo ponekad da dokaz dokida. U stvari, ko je taj ko dokida? Uzvišeni Allah. On dokida propise. Ponekad kažemo da propis da je nešto dokinuo. Kažemo, Ramazan je dokinuo propis posta Ašure. Ma nije Ramazan, to uzvišeni Allah. Ali mi to kažemo simbolično, to Ramazan dokida. Zato što je došao na mjesto toga kao obaveza. U protivnom, uzvišeni Allah je taj koji dokida i onda kako se kaže ovdje u ajetu? Ma nensah, mi ne dokinemo nijedan ajet. Allah kaže za sebe. Mi ne, pa uzvišeni Allah je taj koji, znači, koji, jeli, dokida te barake o teanu. Naravno, islamski učenjaci se razilaze kada je u pitanju dokidanje. Šta je to podložno dokidanju? Ono što je podložno dokidanju jesu propisi. Oni se mogu mijenjati. Za razliku od vijesti koje se ne mogu mijenjati. Jer mijenjanje vijesti znači laž. U jednom se narodu ispriča priča kako je Musa alejhiselam prošao kroz more. I nakon toga dođe druga priča, kaže more, Musa alejhiselam nikad nije more vidio svojim očima. To je laž. To je nemoguće. Za razliku od propisa. Jednom narodu bude propisano ovo, pa se dokine drugima drugim propisom, u tome nema nikakve smetnje. Pa je to ispravno, osim u jednom slučaju, a to je da unutar priče ima šta? Propis. E onda bi taj dio priče mogao biti šta? Dokinut, ali se opet radi o čemu? O propisu ne radi se o nekakvoj vijesti koja će učiniti lažno. Je li u redu? U protivnom se dokidaju, znači, dokidaju se, jeli, propisi. Isto tako ograničenje propisa se ne smatra dokidanjem. Do toga ćemo doći posebno. Nećemo govoriti da ga dva puta tretiramo, nego ćemo govoriti posebno o ograničenju propisa, da vidimo kakva je njegova veza sa dokidanjem i prvim generacijama. Gdje je tu razlika? Dozvoljeno je dokidanje sa težeg na lakše. I sa lakšeg na teže i da bude poistovjećeno, isto da bude. Sve je dozvoljeno. Znači, nije, dokidanje nije uvjetovanje da mora biti uvijek šta? Sa težeg na lakše. Da imaš olakšicu u dokidanju, ne mora značiti. Kada je dokinut obaveza posta mjeseca, obaveza posta dana Ašure, dokinuta je čime? Ramazanom. Je dokinuta lakšim ili težim? Gledajte po obimu. Težim, definitivno. Težim. Koliko bi ljudi voljelo da je ostao jedan dan, je li tako? Nego 30.
Pa može biti, znači, dokinuto težim, a može biti dokinuto i lakšim. I jekum minkum išrune sabirune, jaglibu mjetein. Ako među vama bude 20 strpljivi, pobjedit će 200. Isto tako, ako bude bila među vama 100, pobjedit će 1000. Koliko je to? 1:10. 1:10. Potom kaže uzvišeni Allah: "Al-ana khaffafa Allahu ankum wa 'alima anna fikum dha'fa." Sad vam Allah olakšava, znajući, kaže, da u vama ima slabost, da ste vi ipak slabići. Olakšava. Pa kaže: "Fa iyyakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn." Ako među vama bude 100 strpljivi, pobjedit će 200. A ako bude 1000, pobjedit će 2000. 1:2. Pazite. U prvo vrijeme Islama, kada su se okomili i istok i zapad, i žuti i crveni, svako na zemlji okomio se na muslimane, trebalo je da jedan nosi koliko? Jedan da bude za desetericu. Kada je Islam nakon toga ojačao, kada su muslimani tako postali, imaju svoju zemlju, imaju iza sebe zaštitnika, imaju snagu, onda je dovoljno bilo da bude šta? Jedan da nosi za dvojicu. Pitate se onda zašto su prvi muhađiri imali veliku nagradu? Zašto je rekao poslanik s.a.v. Halid ibn Walidu, kaže, nemojte, kada je uvrijedio Abdurrahman ibn Aufa, kaže, nemojte vrijeđati moje ashabe. Tako mi onoga uči ruci je moja duša da neko od vas uloži koliko brdo uhud zlata na Allahovom putu. Ne bi, kaže, dostigao ni pregršt, ni pola pregršta onoga što su oni davali. Što su oni davali? Datulu. Ne zlatu. Po zlatu. Sve da ječam. Pola pregršti ječma. Abdurrahman ibn Auf dao pola pregršti ječma. Ti dao brdo uhud, serija brda, dao ti se to zlata na Allahovom putu i opet sjediš i ti miskin, a on gazda. U nekim mustahređima se navodi rivajet u kome se kaže kada bi neko od vas svakog dana davao koliko brdo uhud zlata, ne bi dostigao, kaže, ni pola pregršt, niti pregršt koju je šta izdvojio neko od ashaba. Pa je to odlika ashabima. Velika odlika. Jer su podnijeli teret kad ga je bilo najpreče podnijeti. Nakon toga kada se uključio u islam, uključio se, nakon toga prišlo na bereke, uzmao moje hajr. Ali niste vi isti kao oni koji su tako prije toga bili i koji su pomagali Allahovu vjeru u teškim momentima. Pa znači može dokidanje biti i na jedan i na drugi način shodno čemu? Ko će mi kazati? Shodno Allahove mudrosti koju ne mogu ljudi uvijek dokučiti. Ti sad koji ja hoću da znam zašto je to tako dokinuto. Baš hoću da znam. Baš ne moraš znati. Što ti moraš znati? Allah je tako dokinuo i on je taj koji propisuje ljudima ono samo što je korisno za njih. A meni tebi nije nužno uvijek da moramo znati zašto je to tako. Kao što ne znamo zašto podne ima 4 rekata, akšem 3, i nemamo načine, moguće da to saznamo nikako. Kada se sastala sa ulema dunjalu, kada da raspravljaju, mogu samo nagađati. Može da pogode, a može lako da ne pogode. To je mudrost koju ponekad čovjek ne može dokući svojim razumom. Pa je bitno čovjeku da prihvati da se pokori onome što uzvišeni Allah htio. Dobro. Je li dozvoljeno da Kur'an dokine sunnet? Hajmo obratno. Imamo i pitanje o tako dokidanje Kur'ana sunnetom i kako se to može. A imamo pitanje dokidanje sunneta čime? Kur'anom. Da Kur'an dokine sunnet. Čudno pitanje, jel da? A ima tih slučajeva. Ima slučajeva da je Kur'an dokinuo sunnet. Evo, jedan smo od njih spominjali. A to je okretanje prema Mekki.
Ima li u Kur'anu negdje da se muslimani okretali jedno vrijeme prema Bejtul Makdisu, da je to bila kibla muslimana? Neko pročitao takav ajet? Ne. To okretanje prema Bejtul Makdisu je bilo naređeno čime? Sunnetom, definitivno. Nije po ičtihadu, po izboru vlastitom. Nego je bilo naređeno okretanje prema Bejtul Makdisu sunnetom. Pa je Kur'an dokinuo šta? Taj propis. فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Znači, ko da? Pa ga je dokinuo, znači, dokinuo je taj, znači, propis. A kaže uzvišeni Allah, كُتِبَ عَلَيْكُمْ إِذَا حَضَرَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ إِنْ تَرَكَ خَيْرًا الْوَصِيَّةُ لِلْوَالِدَيْنِ وَالْأَقْرَبِينَ بِالْمَعْرُوفِ حَقًّا عَلَى الْمُتَّقِينَ. Kaže, ako ostavlja imetak, propisuje mu se da kao obaveza mu se propisuje, jel, da pravedno napiše oporuku roditeljima i bližnjim. Da napiše oporuku roditeljima i bližnjim. Uzvišeni Allah kaže, poslanik je rekao u hadisu, nema oporuke nasljedniku. Tako došlo u vjerodostojnom predanju. Kod Tirmizije. Kaže, nema oporuke nasljedniku. A ajet naređuje šta? Oporuku. Pa je Kur'an dokinuo šta? Hadis. Osim ako ne kažemo ne. To je dokinuto, a nasljednim pravom. Tako. Jer čovjek zna se tačno kome šta pripada od nasljednog prava i znači nema potrebe za kakvom oporukom za one koji imaju pravo šta. Da čovjek sve to obrne, da kaže ja ću sad napisati šta i kako, koliko kome pripada. I on to podijeli. Shodno tome kako ga djeca slušaju i kako su mu pokorni. Ta oporuka je dobra samo za potpaliti vatru. I za što drugo. To ne vrijedi. Ti imaš pravo na trećinu da dijeliš kako hoćeš. Ali ono što je Allah propisao, nema. Muž preseli i kaže, znaš šta je, neće Fata ni marke dobiti. Ja sam to ovjerio u sudu negdje tamo. Ali koliko znam da i zakonski da oni to ne akceptiraju, tako? Da neko nekome uskrati. Tako sam nešto čuo, nije bitno. To sa pravila, aspekta din islama, ta oporuka ne vrijedi. Žena nakon muža dobiva ja četvrtinu, ja osminu. Nema treće mogućnosti, kakva god da bilo. Ako on ima djecu sa njom ili sa drugom ženom, ona dobija osminu. Ako nema djecu ni sa njom ni sa drugom ženom, ako je bez djece, ona dobija četvrtinu. I to je to. Nema tu promjene nikakve, izmjene. I isto tako uzvišeni Allah kaže uhille lekum lejlete sijami rafethu ila nisaikum. Dozvoljeno nam je da u noćima posta imate odnose sa svojim ženama. Uhille lekum. Pazite. Uhille lekum. Sad vam je halal. Znači bilo je prije toga šta? Haram. Pa je bilo zabranjeno u prvo vrijeme islama, bilo je zabranjeno muškarcu na večer kada spava do jacije, ustane, probudi se, čeka je naredno večer. Pa je uzvišeni Allah to dokinuo. Bilo je zabranjeno čime? Sunnetom. Pa je ajet to dokinuo. Pa je to primjer dokidanja sunneta čime? Kur'anom. Primjer dokidanja sunneta jeste Kur'anom. Isto tako, kada je bio sulh ili primjer na Hudejbiji, a dogovoreno je da svako ko dođe kao muhađir iz Mekke u Medinu, šta da bude sa njim? Molim? Da bude vraćen. Pa kad su došle žene, naređeno je da ostanu. Došla su neke od žena, došla je ibn Ukbe, ibn Muajt, došla je i da li je bilo Umu Kulsum ili kako je već bilo ime, i došla je, pa je uzvišeni Allah objavio فَلَا تَرْجِعُهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ. Kaže, nemojte ih vraćati nevjernicima.
Pa je dokinut propis koji je uspostavljen čime? Dogovor je bio kako? Sunnetom, dogovor je bio usmeni, je li tako pismeni, nije bitno kako je. Dogovor je bio takav, ali je to onda Kur'anom šta? Dokinuto žene, nemate vi pravo na to. Pa je uzvišeni Allah prekinuo taj dogovor i znači postavio novo, je tako postavio novo pravilo. Dobro. Naravno, ovo se vrijedi za vrijeme života poslanika Muhammeda s.a.w. Poslije smrti poslanika, znači nema ovoga. Može li konsensus učenjaka dokinuti jedan propis? Može. Lijepo. Lijepo je razmišljanje. To znači dajete konsensus težinu, ali ispravno da ne može. Zato što konsensus učenjaka ne može biti nego nakon smrti čega? Poslanika. Može li skazati ashabi poslanika, Allaho poslaniče, mi smo se složili na nečemu i to je tako. Nema se slagati kad je objava tu. Objava je tu i nema konsensusa. Nakon smrti poslanika, sallallahu od tad može nastupiti šta? Jednoglasni stav učenjaka od ashaba pa kroz generacije nadalje. Dobro. Kažu učenjaci, ne, ovaj ajet po njemu se ne radi. I složni. Šta ćemo? Ćemo raditi po ajetu ili poslušati učenjake? Poslušati učenjake. Ovo ima ovi, koliko god bili mekanini, ima ovi koji su tvrđi. Od pojedinačnih hadisa smo kazali. U redu, pazite braću. Kad dođu učenjaci da kažu po ome sa ajetu neće raditi i složni svi, radi se kako ulema kaže. Kako ulema kaže. Zato što ulema se poziva na drugi ajet koji je taj ajet dokinuo, a ja i ti ne znamo. Jer u redu? Pa se mi ne pozivamo da je ulema dokinula. Ulema ne može dokinuti ajeta. Ali ulema zna argument koji je dokinuo i složni da je to dokinuto, ali ja i ti ga šta? Ne znamo. Pa se opet vraćamo na šta? Na ajet. Opet sraćamo da je ajet dokinuo taj ajet, a nikako riječi uleme, ne mogu riječi uleme dokidati. Da se danas ulema sva na dunjaluku složi i da kažu, slušajte, evo ima jedan ajet u Kur'anu koji ćemo mi, od danas će on biti dokinut. Kažemo, vi ste sami sebi dženazu klanjali. Koliko god da vas je i kakve god da titule nosali i koliko da je, ako se vi složite od danas da on bude dokinut, poslije smrti, smrću poslanika, 12. Rebiula Uvala, kada je poslanik sam preselio, ako je preselio tog datuma, kao što se kaže, nestalo je toga. Nema više dokidanja. Do tad se može dokidati. A nakon toga je poigravanje sa Allahovom knjigom. Pa ovo znači vrijedi dokidanje samo za vrijeme života poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Dobro. Veliki broj učenjaka kaže da dokidanje može biti prije praktikovanja. Došao propis. Naredba došla. Niko to nije u praksu sproveo i to dokinuto. Kao recimo propisivanje namaza. Namaz kad je propisan, propisano je 50. Je li to bilo vađib tada? Definitivno. Kao sada 5. Poslanik sa osam nije se vratio na zemlju, nije obavijestio ljude, smanjeno je. Pa se nije vratio, pa je smanjeno dok nije došlo šta? Na 5 namaza. Pa je došlo do dokidanja prije nego što je iko obavio šta? Jedan namaz. U redu? Pa znači dokidanje može biti znači i prije nego što ljudi jeli, praktikuju. Uzvišeni Allah kaže ja i alladine amenu idha nađajtumur rasule faqaddimu bejne jedine živakum sadaka. U suri Al-Mujadale. Kaže, o vjernici, kada se hoćete sa poslanikom savjetovati, kaže, prije toga udjelite sadaku. Pa je onda taj ajet dokinut nakon toga ešfaktum. I nakon toga ajetu koji je dokinut taj propis. Pa nisi više morao to raditi. Niko nije po tom propisu radio, osim Allahu dragi ima rivajet Alija, kaže, ja sam jedini koji je to uradio. Ako je taj rivajet potvrđeno da li je, ali je upitno. Nije rađeno po propisu, nego je šta odmah? Dokinut. Zašto? Mudrost koju uzvišeni Allah zna. I zato je čovjeku da kaže
čuli smo i pokoravamo se. Čuli smo, jeli, i pokoravamo se. Dobro. Kako znati da je ajet određeni dokinut? Ima više načina kako znati. Prvi način je da znamo konkretno iz argumenta. Kao što kaže poslanik, bio sam vam zabranio posjećivanje kaburova, a sad ih posjećujte. To je znači argument koji je jasan. Iz argumenta se zaključuje znači da. Ili da kaže neko od ashaba, taj i taj je objavljen ajet tad i tad, ili hadis je rečen tad i tad, a ovo je bilo na kraju života poslanika tako i tako. Pa znamo vremenski. Zato često ulema kad kaže, neko kaže, aj, dokinut je ovaj dokaz, drugi kažu, ne zna se vrijeme. Čega se ne zna vrijeme? Kad je kazan jedan, kad je drugi? Ti kažeš, ovaj je dokinuo ovaj. Što ne kažemo, ovaj drugi dokinuo ovaj? Nemaš dokaza niti nije, a kad je kazano jedno, a kad je kazano šta? Drugo. Pa da bi znao da je nešto dokinuto, mora postojati pokazatelj da je, jel doći ćemo ovdje, kad budemo govorili o definiciji ovoga dokidanja, vidjet ću definiciji, da nam definicija ukazuje, znači da ovaj koji dokida mora doći nakon toga. Ide li? Pratite? Može? Dobro. A sad da kaže, ovo sam čuo za vrijeme bitke na Hendeku, ovo je bilo na oprosnom hađu, ovo je bilo ovako. Znači, dok ima taj parametar, može se znači svuda li nešto dokinuto ili nije dokinuto. Ma nensah min ajetin, mi ne dokinemo. Iz Kur'ana je malo ajeta dokinuto. To je mali broj. Ima dosta u koji su učenjaci razilaze, ima negdje složni, ali u principu je mali broj, ne radi znači o velikom broju ajeta. Ili u zaborav potisnemo, završit ćemo ajet, pa ćemo se kratko vratiti znači, na nešto što nam je ostalo. Ili ga u zaborav potisnemo, učenjaci razilaze šta to znači u zaborav potisnemo. Neki kažu u zaborav ga potisnemo, ostavimo ga jedno vrijeme, dokinamo ga odmah, pa ga nakon toga dokinemo. Neki kažu, ne, u zaborav ga potisnemo da ga poslanik, sa osreme, ne uči, pa onda ga ni muslimani ne uče, pa ga zaborave. I tako biva u zaborav potisnemo, znači da se ne radi nikako po tom, jeli, po tom argumentu. Ne, ti bi hajrin minha u misliha. I mi dolazimo sa boljim ili njemu sličnim. Ovim ulema dokazuje da je dokidajući bolji od dokinutog. Da je dokidajući bolji šta od onoga koji je dokinut, koji je derogiran. Da ovaj bolji, znači od njega, bez obzira bio teži, bio lakši, bio isti, kako god da bilo, on je bolji. On je, jeli, bolji. Ovo bolji ima svoju pozadinu. A to je pitanje da li mi smijemo kazati opće da je jedan ajet bolji od drugoga. Pa su neki učenjaci od apologetičara poput Ebu Hasan Lešarija i poput Ebu Bekr Bakilanija i drugi kazali da ne možemo mi opće kazati da je, i to je dobro mislim, Ibn Dženira Taber je odobro to mišljenje. Mi smo o tome govorili, braći, u trećem predavanju. U trećem predavanju na tefsiru. Kad je to bilo, profesor? Davno, ima dvije godine, sigurno. Govorili smo, znači, o tom pitanju. Da li se može kazati da je jedan dio Kur'ana bolji od drugog ili ne može? Pa ako sjećate da smo spominjali ovaj ajet, priču sa poslanikom, sa Ubejom, Kabom i da smo spominjali. Znači, spominjali smo argumente o tome i kazali smo, preferirali smo da je dozvoljeno kazati da je jedan dio Kur'ana bolji od drugoga, ali ovdje treba napraviti jedan uslov, a to je kad kažemo da je jedan dio Kur'ana bolji od drugoga, tu ne smije doći do rasprave šta je bolje, pa onda kada ti nešto preferiraš na drugim, ovo drugo kao da gubi svoju šta? Vrijednost. To mi je zabranjeno u svemu, pa čak i među poslanicima. Zašto je poslanik rekao sa osvijem, kaže, nemojte da niko kaže za mene da sam ja bolji od Junusa i Brometa. Od Junusa, ali sala. Je li bolji? Definitivno, to nema razilaženja. Definitivno da je bolji. Međutim, kada dođe priča, raspravljaju muslimani i jevreji. Ko je bolji? Musa alejhi selam ili poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tad lahko može doći do degradiranja, šta? Drugog poslanika. Jer mi kad kažemo jedan ajet bolji od drugoga, to ne znači da ovaj koji je, za koga smo kazali da nije bolji, da je on bezvrijedan, da je on krnjav i slično. To je Bože začuvaj. To su Allahove riječi sve potpune. Ali za nijansu da bude bolji, i o tome smo govorili opširno, ovaj, to je bilo u prvom tomu na 126. i 127. strani.
To je bilo davno. Uglavnom, kazali smo, znači, da može se šta kazati, da je, da je bolji. A bolji. Kako bolji? Kako može biti bolji ako je teži? Meni je lakše, valaj, da ja jedan dan, ono, da je bilo kao što je bilo, da ostalo pitanje ašure, jedan dan postiš, bolje ti je na ahiretu. A ako je lakše, onda ti je bolje šta? Na dunjalu, Allah ti je lakše. Pa je u svakom slučaju bolje. Za tebe je to bolje. Dobro. Mi ćemo samo kratko se još dobro, lijepo. A ovako vraću. Islamski učinjaci iz prvih generacija, oni su, oni imaju malo različito poimanje do, nesha, a to je dokidanja od učenjaka koji izošli nakon njih. Učenjaci u prvim generacijama su govorili za tahsisul am, o takjidul mutlak. Tahsisul am, to vam je suženje i restrikcija značenja općeg dokaza. Imate opći dokaz, pa je njegovo značenje suženo. To su prve generacije nazivale kako? Dokidanjem. Isto tako takjidul mutlak. To je ograničenje neograničenog, općenitog propisa da ga ograničiš. I oni imaju dodirne tačke, a ima razlika među njima. Ja sam ono jednom predavanju objašnjavao, mislim, ako nije gore BKCU da je bilo. Da smo objašnjavali, znači, primjere oko toga i objasnili smo razliku među njima. Oni su nazivali to dokidanjem. Zašto ovo bitno za nas? Bitno je da ne bi pripisali mi da kažemo, evo vidi ashaba, on rekao da je, da je hadis dok, da je dokinut, a on nije mislio na dokidanje. Oni su nazivali to dokidanjem. Kao što su nazivali mursel hadisom, nešto što ima prekinut lanac prenosilaca. Mursel hadis je kod nas, po našoj definiciji, šta? Da kaže tabin, kaže poslanik sa osam. Nemojte navesti sebi definiciju da kažete mursel hadis je tamo hadis gdje nedostaje ashab. To je pogrešno. Ta definicija je pogrešna. Jer da nedostaje ashab, mi bi to prihvatili bez razilaženja. Jer su kod nas i ashabi pouzdani. Mursel hadis je kada kaže tabin, rekao poslanik sa osam. Pa ne znamo ko fali između toga. Da li fali jedan ili dva ili tri tabina ili samo fali jedan ashab. Ne znamo ko fali zbog toga hadis daif. Jel u redu? Ovi su ovdje govorili da je nesk dokidanje nešto što kod nas nije dokidanje. Kako? Zabilježio Abd ibn Humejd od ibn Mes'uda, radijallahu anhu, da je rekao, kaže, ajet iz kratke sure En-Nisa je dokinuo ajet iz sure El-Bekare. Ajet iz kratke sure Nisa. Imaju dvije sure Nisa u Kur'anu. Naravno, vi ste čuli za jednu. Imaju dvije sure. Druga kratka sura, ili oni kažu mala sura, ali bolje je kazati kratka, ja sam promijenio namjerno kratka nego mala, zato što ne treba kazati se mala sura, mala sura, zato što je učenjac prezval da se kaže mali musav. Jel u redu? To spominje Ibn Abi Davud u svome dijelu Al-Masahif i drugi sa lancima prenosilaca o Selefa. Da su prezirali da se kaže šta mali musav, nego se kaže mushaf malog formata. Jel u redu? Ili džepni musav. A nećeš kazati mali musav, jer musav ne može biti mali, on je velik, kakav god da bio. Jel u redu? Tako ćemo kazati za suru. Kratka sura je Nisa. A to je sura Talak. Pa su govorili za suru Talak da je to sura je Nisa. Zato što se veže za koga? Za žene, jel tako? Kaže, ajeti sure male ili kratke sure, oprostite, en Nisa je dokinuo ajeti sure ili Bekare. Dobro, Abdullah, mi se ovdje nam objasni šta nam cilja, ne možemo mi sad. Šta Abdullah ibn Mesud cilja? Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu a وَالَّذِينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّسْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا. Oni koji umru od vas, a ostavi za sebe žene, one su dužne da pričekaju 4 mjeseca i 10 dana. Muž, čovjek oženio ženu. Potpisali bračni ugovor. Tu odmah u džamiji. Gdje se je to desilo? Nije bitno.
kad je potpisali. I eto sad ostala je svadba, gdje ćemo svadbu? Kaže ona, Boga mi, ja sam iz Zenice, kod mene u Zenici. Kaže, Boga mi, ja ne bi to nego u Sarajevu, ovdje, ja sam iz Sarajeva. Zenica, Sarajevo, Zenica, Sarajevo. Ama ženska glava u Sarajevu, ama muška glava u Zenici, lijevo, desno. Kaže, razvedena si. Kaže, razvedena si i okrene se i odi. I ona ostala. Mora čekati 4 mjeseca i 10 dana da se uda za drugog. Bez razilaženja među ulemom. Po konsensu učenjaka. Zbog ovoga ajeta. Oni koji od vas umru i ostave iza sebe žene. Bez obzira imao sa njom intimni odnos ili ne imao. Je li ona njegova žena? Definitivno. Supruga mu je. Mora čeka 4 mjeseca i 10 dana. Ne, oprostite. Nije ovako. Ja sam otišao na jedno drugo pitanje. Htio sam da poistovjetimo između dva pitanja. Vratimo se nazad. On je njoj rekao gdje će biti svadba. Kaže Zenica, Sarajevo, Zenica, Sarajevo i on je razvede. I okrene se i ode razveo. Ovaj. Odmah drugi koji tu sjedi, odmah on priđe i kaže evo ja, dok je Kadijević tu na mjestu, ja se ženim. Može se odmah udati za njega bez razilaženja među ulemom. Jer uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, kaže ja ejuhel ladina amenu, iza nakehtumul mu'minat. Thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadunha. A u suri Al-Ahzab kaže o vjernici kada razvedete svoje žene sa kojima niste intimne odnose imali, one nemaju iddata koje moraju pogled vas pričekati. Ništa. Odmah istog momenta može udati za drugog. To smo htjeli kazati. Dobro. Ista slika, ista situacija, uzeli se i potpisali ugovor i ono dragosti nije mogao vjerovati da će ono ženiti jednog dana Fatimu i dobije srčani. I umre. I odmah ustane, opet ona isti tamo ustane. Evo, kaže mene, ja sam tu. Kažemo, ne vrijedi, mora sačekati 4 mjeseca i 10 dana. Zbog ovoga ajeta. Ovo sad je o smrti. U redu. Koji od vas imaju žene, pa umru. Ostave žene iza sebe, moraju pričekati koliko? One moraju čekati 4 mjeseca. Ona je njegova žena, on je umro i ostavio iza sebe ženu. U prvom slučaju nema razlike, imao sa njom intimni odnos, ne imao. U prvom slučaju po konsensu učenjaka nema ideta zbog jasnog ajeta, a u drugom slučaju po konsensu ima idet zato što se dva ideta razlikuje. Prvi je radi talaka, a drugi je radi čega? Smrti muža. Pogledajte koliko je muž, kako mjesto ima u islamu. Kako mjesto ima kod koje svoje šta? Žene. U prvom slučaju je razvoj otišao, to je razvoj završeno. Vamo umro, znači mora se njegovo pravo ispoštovati. Ibn Mesud kaže, znači ona, ova što je muž umro, ona mora čekati šta? 4 mjeseca. Ali ima jedna situacija gdje bi ovaj što čeka, gdje bi on mogao profitirati. Gdje žena može mužoj umre i ona nakon toga za sat vremena se uda. Kaže, dosta mi te više bilo, nek si valaj, otišao. Rahmeti duši i odma ona, a to je ako je bila trudna. Bila trudna, on je odvezao je gore na Koševu, ona ušla ovaj u bolnicu, on umro, ona nakon sahat vremena rodila. On umro i ona nakon smrti rodila. Bez obzira koliko je manje od 4 mjeseca 10 dana, ima pravo istog momenta šta da se uda. Jer uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadala hamlahun." An yadane hamlahun. A kaže trudnice, njihov idet je ajal taj dok se ne porode. Kaže Abdullah ibn Mesud, ovaj ajet iz sure Talak je dokinuo ajet u suri šta? El Bekare, u kojoj se kaže da mora čekati koliko? 4 mjeseca i 10 dana. Je u redu? Je to dokidanje? To nije dokidanje. Po našoj definiciji to nije dokidanje. To je izuzetak, to je ograničenje jedno. A nije dokidanje, ali je to Abdullah ibn Mesud nazvao kako? Dokidanje. Pa da ne bi pripisali Abdullah ibn Mesudu ili nekom od selefa nešto što nisu kazali,
ne bi imali pravo. Znači, ne bi to bilo naše pravo. Pa je dokinut ajet po rješavanju Mesuda, misli se ograničenije, da se tu izuzimaju žene koje su trudne, jer trudnoća žene, znači samom trudnoćom, ona je završila svoje šta? Ide ti, ne bi morala to čekati. Protiv, mora sačekati 4 mjeseca, 10 dana. Jeste razumjeli ovo po pitanju? Znači, žena koja bi bila razvedena prije intimnog odnosa sa mužem, potpisala ugovor, nešto se posvađali i tako dalje, punica tu bila, ona nešto tu kumovala, i oni se posvađaju i oni da razvod nakon bračnog ugovora, ona nema iddeta po jasnom ajetu. Fema lekum alejhinne min iddetin ta'tedduneha, one nemaju, ne može biti jasnije. Ali ovdje kada se kaže one čekaju 4 mjeseca, 10 dana nakon smrti muža, nije napravljena razlika između žene sa kojom je čovjek imao intimni kontakt i kojom nije imao spolni odnos, i onda one su u krugu žena, imaju isti propis i mora sačekati koliko? 4 mjeseca i 10 dana. Pa je to Abdullah ibn Mesud nazvao, znači, ovaj dokidanjem. Iako je to, možda da to kažemo, to je djelomično dokidanje, i taj izraz ne mogao proći, to je više ograničavanje propisa ili sužavanje njegovog općeg značenja. Subhanallah. Kada bi čovjek vraćao svaki korak koji koraci Allahu seđdu učinio, seđdu zahvale, seđdu šukra, na ome šerijatu, ne bi zahvalio uzvišenom Allahu. Pogledajte vi propisa, kako je to regulisano i kako je to usklađeno i kakva je to preciznost da nikome se zulum ne čini. Ni mužu, ni ženi, ni djetetu, ni nikome. Svako mora dobiti svoje pravo. Takva je Allahova vjera. Dobro. Mi imamo u redu. Imamo što se tiče dokidanja. Dokidanje je, braće, ovako, učenjaci kad definišu dokidanje, kažu rafa'ul hukmi thabit bi hitabin mutakaddim bi hitabin tarahin terahin ili mutarahin anu. Dokidanje potvrđenog propisa, potvrđenog prethodnim argumentom, dokazom koji je došao nakon njega. To je dokidanje. Pa tu izuzimamo, znači, ovo ograničenje, izuzetke, to se sve izuzima. Izuzima se nešto zove el bera'etu laslije. A to je osnova prije propisa. Osnova prije čega? Uzvišeni Allah kaže u ekimu sala, obavljajte namaz. Možemo li mi kazati, naredba obavljanja namaza je dokinula propis prije toga? O neobavljanju? Možemo li? Zapetljano je, Allah. Pa znam, vjerujem da je zapetljano. Ja sam mislio da ovo sve pređemo, da ovo ništa ne, da samo ovako, ono ko spomenemo globalno. Međutim, žao mi je, možda će neko od vas nešto i ovaj, a vjerujem da će vas dobar dio razumjeti osnovu ga što pričali. Ima nešto zove, braćo, bara'etu naslije. A to je propis, to je nešto stanje prije propisa. Prije propisa namaza nije bilo namaza. Ili idu. Možemo li kazati, propisivanje namaza je dokinulo to što nije bilo? Ne možemo, je zato što to nije bilo. Ovdje kad smo definisali, kažemo, mijenjanje prvotnog propisa koji je uspostavljen dokazom. A mi nemamo dokaza, ali tako, to samo nije bilo, pa je onda došlo. Pa se tom definicijom isključuje, to nije dokidanje. To je propisivanje novog propisa. Ništa više od toga. Dobro. Isto tako kad dođe u jednom dokazu, ala nas hijđul bejti menistapa ilaihi sabila, oni neka hađ obavljaju, oni koji mogu naći puta do hađa, ovo koji mogu naći puta da obavlja hađi mogućnosti, to nije dokidanje nikako. To je samo uslov koji je tu postavljen, tako? Nije to ništa dokidanje. Dobro. Imamo 3 vrste dokidanja koja ulema je složna na tome. Da može. Prvo, da se može dokinuti Kur'an Kur'anom. Kur'an da može dokinuti Kur'an. Drugo, da mutevatir sunnet može dokinuti sav sunnet. Bio on mutevatir, bio pojedinačan. I da pojedinačni hadisi mogu dokinuti pojedinačne hadise. Oko ovoga nema razilaženja među učenjacima. Znači, da Kur'an dokida šta? Kur'an.
da mutevatir hadisi mogu dokinuti mutevatiri pojedinačne hadise i da pojedinačni hadisi mogu dokinuti pojedinačne hadise. Oko toga nema razilaženja među islamskim učenjacima. A što se tiče dokidanja Kur'ana sa mutevatir sunnetom, većina uleme kažu da to može. Većina uleme kažu da to šta? Može. Mutevatir sunnet da dokine Kur'an, jer je Kur'an mutevatir i najjači oblik mutevatira. Imamo mi nešto što se zove, imamo u ovom pogledu imamo tri vrste dokidanja. I ovim ćemo završiti. Imamo da bude dokinut propis, a ostaje ajet. Znači, ajet i dalje imamo u Kur'anu, ali propis nije šta? Aktuelan. I oko te vrste dokidanja nema razilaženja među ulemom. Kod onih koji kažu da postoji dokidanje. Oni koji kažu da ne postoji, to je svakako iznimno mišljenje slabo. Kod uleme koji kažu mogu se dokidati dokazi, znači ajet ostaje, mi ga čitamo, ali ne radimo šta po njemu. I to nije problem. Imamo druge dvije vrste koje su problematične. A to je dokidanje tilaveta, da više nema ajeta nikako, ne vidimo ga, nema ga, nije među nama. I dokidanje tilaveta i propisa. I oni su povezani jedni za druge, ova dva propisa, oni vezani su jedan za drugi. Ova dva načina dokidanja. Samo što s time što prvi tilavet kad bude dokinut, može ostati propis. Nema ajeta, ali ima šta? Propis. A u ovom drugom slučaju bude dokinut i tilavet, šta? I ajet. Pa niti ga učimo, niti ima šta propis. Nemamo ni učenja, ni propisa. Dobro. Šta su dokaze za ovo o čemu govorim? Ima hadis kod Buharije kod Muslima da je Omer radijallahu ta'ala na minberi rekao ljudima, znači obraća se ljudima i kaže Allah je, kaže, objavio knjigu. Allah je objavio knjigu. I kaže, ono što je objavio u knjizi jeste ajet o kamenovanju. I kaže, mi smo ga čitali, shvatili, razumijeli. I da li hadis poduži da ga ne čitamo cijelog radi vremena. Pa je rekao Omer da je uzvišeni Allah objavio ajet o kamenovanju i to je to rekao, nije Omer negdje kazao sam, nego pred skupinom ashaba sa minbere i niko nije ustao i rekao, Omer, stan. Tako, ima ona priča da je žena ustala kada je Omer rekao na minberi da je rekao za mehr, nema mehra nego htio ograničiti, pa je ona ustala i kazala, Omere, uzvišeni Allah kaže u Kur'anu, وَإِنْ آتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا. Ako neko od njih kaže date tovar zlata, nemojte ništa toga uzimati. Pa je Omer sišao, vratio s ponovno minber, rekao, kaže, svi su učeni od Omera, kaže, nek čovjek radi svojim metkom, šta hoće, rat je među ulemom oko ispravnosti predaje. Ratuju. Bukvalno ratuju argumentima. Je li predaja sahi od Omera ili nije sahi od Omera? Allahu alem da ima više različitih puteva i da bi mogla ići prema prihvatljivoj predaji, uglavnom razilaženje nije to bitno. Hoćemo kazati da je Omer rekao pred skupinom ashaba šta? Da je taj ajd bio, niko nije ustao, rekao Omer živ bio, stani malo. Zaustavi, šta pričaš? I predaje kod Buhari kod Muslima. Imamo drugo, kod Buhari kod Muslima, isti hadis od Omera, isto ovo u istom hadisu, kažete da je u Kur'anu bilo da su učili la tergabu an abaikum, fa innehu kufrun bikum en tergabu an abaikum. Kaže, nemojte se odričati svojih očeva, to je kufur da se odričete svojih očeva. Kaže, i to je bilo u Kur'anu, isto je to Omer rekao sa istog mjesta, kod Buhari i kod Muslima. I došlo je kod Buharije od Enesa ibn Malika, kaže da su učili u Kur'anu Ela belligu anna kaumena bi enna kad laqina rabbena faradija anna wa ardana. Kaže, obavijestite, kaže, naš narod da smo mi sreli našeg gospodara i da je on zadovoljen sa nama i da smo i zadovoljni sa njima. Kaže, potom je to uzdignuto. To je došlo kod Buhari od Enesa. I došlo je u podužem hadisu kod Muslima u Sahihu, od Ebu Musa al-Ešarija, kaže, učili smo jednu suru koja je bila duža poput sure Bera, poput sure Teube. Kaže, ja sam iz nje zapamtio samo ajet u kome Allah kaže da čovjek ima dvije, kaže, doline zlata, poželio bi treću. Kaže, ne može moći napuniti ništa do zemlje. To je bilo gdje? U Kur'anu. Ovo je došlo kod Muslima u Sahihu.
ima hadis. Šejhu o šejhatu idha zeneja farđumuhum el beta. Nekjale min Allah. A kada starac i starica, da je to bilo u Kur'anu, a starac i starica, tako došlo Bejo ibn Kjaba i drugi asabo, skupina asaba, kada učine nemoral, vi ih kamenujte. Kaznanjima od Allaha. Pa da je to uzdignuto. Ima ta skupina, taj hadis, on je ponesa, ovi hadis jači. Ovaj drugi hadis, ima među učinjacima razilaženja, bile se on mogao prihvati ili ne mogao prihvati se, jeli, da je bio ajet koji starac i starica kućine šta? Ne moral kamenujte. Tu ima razilaženje među ulemom, može li se prihvatiti, da se ne može prihvatiti. Šejh Albani o tome napisao oko 6 stranica u svojim sahih silsilama i potvrdio da taj hadis se može prihvatiti. Ima njegovi neki učenici pisali studiju o tome da se to ne može prihvatiti. Uglavnom razilaženja, ali ovi hadisi koji smo spomenuli, oni su vjerodostojni kod Buhari i kod Muslima u sahihu. Pa je problem. Možemo li mi kazati da je bilo nešto u Kur'an, pa da toga više danas nema? Ovi argumenti ukazuju da možemo. Ali je problem kada kažemo da li možemo sa ahad predajama koje nisu mutevatir potvrditi kuranski ajet koji mora biti kakav? Mutevatir. Jer Kur'an mora biti mutevatir sam. I zato kirajeti u Kur'an mora biti mutevatir. Ako nije mutevatir, kirajeti ne može se po njemu učiti. Pa možemo li mi hadisima koji nisu mutevatir potvrditi šta? Mutevatir ajet. Tu je razilaženje. I druga stvar, kažu, ovo otvara vrata da ljudi kažu da je Kur'an iskrivljen. Međutim, to nema svoje mjesto. Tim prije što je Ehlus Sunnet wal Džemat složan da je Kur'an potpun. I mi prihvatili ove predaje ovakve kakve jesu, a predaje su vjerodostojne, ili ih ne prihvatili, Ehlus Sunnet wal Džemat je složan da je Kur'an šta? Potpun, da u njemu ne fali ni slovo. Ništa. Nema razilaženja. Za razliku od šija koji su složni da je Kur'an iskrivljen. I onda kaže, ako mi kažemo to, onda otvarno prateš vrata šijama. To je kao između neba i zemlja, razlika je kao nebo i zemlja. Oni kažu, kod njih je po konsensusu njihove uleme Kur'an iskrivljen, a kod nas je po konsensusu Kur'an potpun. Pa ovi ajeti koji su bili prije toga, oni nemaju za nas praktičnu nikakvu korist. Praktično i ne možemo primijetiti. Osim da vjerujemo, bilo je nešto pa je uzdignuto. Uprotivno da znamo sura Al-Ahzab, da je bila duža, ili kao sura Al-Bekare, u nekoj predaji kaže se bila duža malo sura Al-Bekare. Znači, to je samo tvoje ubjeđenje, ništa nemaš, praktično ništa toga. Pa se ne mijenja praktično ništa. Nego se mijenja da li se to može potvrditi, tako ili se ne može potvrditi. Pa oni koji iskazali da ne može potvrditi se to na takav način, oni su željeli Kur'anu dobro. Bježeći da ne bi kazao neko da je u Kur'anu se desilo nekakve izmjene. A to je nemoguće. U Kur'anu se ništa nije desilo jer je uzvišeni Allah obavezao da će čuvati Kur'an. Pa taman to je kada se potvrdi ono što je danas među nama, mushaf koji je među nama, između dvije korice, ovo je mushaf bez razilaženja među učenjacima. Nema razilaženja. Bilo nešto, pa uzdignuto, nije bilo, prihvatili, ne prihvatili, to znači ne utječe na ispravnost ovoga mushafa po kome su ljudi dužni da rade i za koga će biti pitani. A mimo toga neće. Međutim, da li ćemo potvrditi da je to nešto bilo u Kur'anu, propis pa je uzdignut i tako dalje, to je pitanje druge prirode. Pa se to tiče, znači onda veže se za dokidanje. Imam Šafija, je tu najtvrđi. On kaže, ne mogu nikako hadisi dokidati Kur'an. Ni mutevatir, ni nemutevatir, ništa, nikako. To kaže Ibn Tejmije, Šejh Islam Ibn Tejmije. Kaže, ne može to dokidati. Međutim, jeli, argumenti koji za koje se učenjaci pozivaju da bi mutevatir mogao dokidati mutevatir, imaju svoje mjesto. Uglavnom, imamo pitanja o koji se učenjaci razilaze. Među ehlu sunnetu, znači, postoji razilaženje. Ali ovi su hadisi vjerodostojni. Za razliku od hadisa, koga? Koga hadisa? Starac i starica, ako počne nemoral, kamenujte. Taj hadis, čudno da su mnogi učenjaci kazali da taj hadis bilježi Buhari i Muslim. To je spomenuo imam Sujuti, to je spomenuo imam Ibn Kodame, to je spomenuo imam Behuti, to je čak imam Bejheki to pripisao. Nije taj hadis kod Buhari kod Muslima.
Taj hadis je došao u drugim hadiskim zbirkama, znači nije došao kod Buhari kod Muslima. Ovo što sam spomenuo, došao je kod Buhari kod Muslima, znači da je bilo nešto u Kur'anu da je dignuto. I oko ove druge dvije, znači skupine, postoji razilaženje među ulemom, a prva ona vrsta o kojoj nema razilaženja, ko će nas posjetiti? Koja je to vrsta? Ha? Reci. Dokinut propis, a ostaje šta? Ajet. Oko toga nema razilaženja. Ali dizanje ajeta, a da ostane propis, ima razilaženje. A dizanje ajeta i propisa ima razilaženje. Međutim, ja svatav i razumijem u lemu koji su kazali da ovo ne može proći. Kažu, to nisu motivatori u redu. Šta ćemo sa našim učenjacima, Buharijom i Muslimom i ostalim pravnicima koji su zabilježili i nikod koga to nije bilo sporno? On to nisu vidjeli sporni. Nisu to vidjeli sporni. Buharija, znači ne bi bilježio ova predanja u svome sahihu da je smatrao sporno. Zato što Buharija nije zabilježio u svome sahihu, iako je zabilježio osnovu hadisa, a nije zabilježio to i starac i starica. Zato što je to došlo samo putem Sufjana ibn Ujejne, a kaže on je pogriješio u tom hadisu. Pa Buharija dobro zna šta će zabilježiti u svome sahihu. I ono što je zabilježio, znači ciljano je zabilježio. Međutim, najbitnije je za nas da znamo. Ova pitanja treba ostaviti učenjacima da o njima raspravljaju. Za nas je najbitnije da potvrdimo da ono što je u mushafu između dvije korice, da je to od slova do slova Allahova riječ i da se nije desila ni najsitnija moguća promjena. I na tome su složili muslimane. A mimo toga je pitanje oko koga se mogu raspravljati, ali tako gdje se može debatisati i to neće ulaziti, ne udara znači na hurmet Kur'an i Kerim. I ovako bi završili sa dokidanjem. Nećemo se više vraćati na dokidanje. U redu. Allah te alamu salli ilama na Muhammedu, ala alihi wa sallam. Allahu